U ulici 13. septembar u blizini Doma zdravlja u Ivanjici otvorena je nova savremena Aqualab laboratorija. Pored biohemijskih, u Aqualab laboratoriji možete izvršiti mikrobiološke, patohistološke i genetske analize. Što se tiče trenutno šta radimo u našoj laboratoriji, to je biohemija sa hematologijom i pregled urina. Znači, to su rezultati koji će da budu, da kažem, u toku dana. Ono što još radimo jesu elektroliti, koji će isto da budu rezultati gotovi u toku dana. Imunohemija trenutno se ne radi ovde, ali imamo tendenciju da se otvori u neko skorije vreme dok čisto krene sa radom laboratorija. Analize koje šaljemo, to jest imunohemijske analize, rezultati budu gotovi u roku od neka 24 sata, tako da kad se, da kažem, na mail prosledi, to bude u toku noći, da kažem, čim se odrade analize u našoj centralnoj laboratoriji u Beogradu, javljaju se pacijenti, tako da to je brzo, da kažem, opet nije nešto da se čeka dugo. Radimo preko 4000 analiza, sad sigurno neće biti sve da će moći da se urade ovde u Ivanjici, ali da kažem, to je opet neki optimalan period koji se čeka za rezultat, tako da u Beogradu radimo veliki broj analiza. Imamo i saradnju sa velikom kompanijom Synlab u Nemačkoj, tako da veliki broj analiza koje nismo u mogućnosti u Srbiji da odradimo, mi rezultate možemo da dobijemo za nekih 7 do 10 radnih dana, što je isto dosta, da kažem, brzo i tačno i povoljno. Cijene su povoljne, da kažem, uvek imamo popust za penzionere i decu. Popust za penzionere i decu je 15% na date analize, koji su nam stalni pacijenti, također imaju određen procenat popusta, tako da pristupačno je, da kažem, za svaki put. Radno vreme laboratorija Aqualab je radnim danima od 7 do 20 časova, subotom od 7 do 14 časova. Telefon laboratorija Aqualab u Ivanjici 063 460 960.